Glavni razlog za skupu vodu koju plaćaju Piroćanci je loše upravljanje javnim preduzećem vodovod i kanalizacija. Preveliki troškovi ovog preduzeća, neprecizne investicije, donacije i sponzorstva su razlog da ovo preduzeće dođe u situaciju da ima finansijske poteškoće, kažu u grupi građana Najbolje za Pirot. Nepotrebni troškovi ovog preduzeća potiču i zbog sudskih troškova koji su potekli zbog nezakonitog i samovoljnog otpuštanja pojedinih radnika, a koje su vraćeni na posao i preduzeće je moralo da plati više milionske odštete samim radnicima koji su sudskim odlukama, dakle, obeštećeni. Za ovo direktor ne snosi nikakvu odgovornost i posledice, već je sav trošak usmeren na račun ovog javnog preduzeća i samim tim na visoku cenu vode koju plaćaju Piroćanci. Samo donacije za 2019. godinu vodovoda i kanalizacije su preko 3,5 miliona dinara od dozvoljenog plana koje je odobrila Skupština grada i sam taj trošak je nenamjensko trošenje sredstava i smanjuje direktno, odnosno opterećuje budžet ovog javnog preduzeća. Investicije takozvane fabrike vode je skupo plaćen projekat, negde oko 1,5 milion evra, kaže Todorović. Jer ova fabrika vode može ukloniti nečistoću u vodi sa izvorišta Krupac, koje je otprilike 18 do 20 takozvanih NTU jedinica. A ovo zamućenje u Krupcu može čak ići do 100 NTU jedinica, pa bi samim tim postoji opasnost da pojedini veliki delovi grada ostanu bez vode kada dođe do velikih pljuskova i kada se sruči veliko zamućenje u samo izvorište Krupac. Takođe, ova fabrika vode je po nama predimenzionisana po svojim kapacitetima i troši dvostruko više struje po svom tipu i konstrukciji nego prethodna crpna stanica Berilovac. Po nama, investicije koje je bilo neophodno uraditi pre ovoga, odnosno usmeriti investicije u zamenu azbestnih cevi koje dovode sa izvorišta Krupac vodu za veći deo grada u crpnu stanicu Berilovac, jer svi znamo da je azbest jako kancerogen i opasan po građane ako se nađe u vodi. Time bi se bitno popravio kvalitet vodosnabdevanja i smanjili troškovi. Bio bi eliminisan problem zamućenja, ne bi se duplirali troškovi struje i grad bi imao dodatne rezerve vode u sušnim mesecima. Javno preduzeće vodovod i kanalizacija ne može otplaćivati kredite, te stoga grad Pirot iz budžetskih sredstava vodovodu daje subvenciju od 10 miliona dinara. Smatramo da je neophodno da buduća gradska vlast promeni upravu preduzeća i način poslovanja, kažu u grupi građana Najbolje za Pirot.